Samo u MBetu dobijaš 30 maraka bonusa i 100 besplatnih spinova. Bez uslova. MBet.ba. Osjeti moć. Četvrta epizoda poluvremena. Tu smo, danas sam sa sportskim novinarom Milanom Zubovićem, Zubom iz Glasa Srpske. Zuba, hvala na prihvaćenom pozivu. Imamo danas ozbiljan zadatak pred nama. Tako je. Tako je. Danas nastavlja se evropsko prvenstvo. Vidjet ćemo kakve će utakmice biti obzirom na ono što smo vidjeli do sad. Moramo se ipak nadati da će biti malo bolji. E, ja moram, ako sam sebe jučer demantovao za dan prije, danas sam, odnosno jučerašnjom izjavom sam se potvrdio i danas sam super. To je da je, evo, odmah ćemo krenuti sa Portugalom, Češkom, to je da je Ronaldo zapravo jedno sidro koje Portugal vuče na dno. Trenutno. Sa ovim godinama, sa ovoliko utakmica u nogama, on trenutno smeta ovom Portugalu. Pa možda da, ali ipak njegovo iskustvo je tu ipak broj jedan. Čovjek 20 godina igra već na vrhunskom nivou. Ja vjerujem da on ipak vuče Portugal naprijed. I pored svih ostalih zvijezda koje su tu, mislim da je on jedna lokomotiva koja vuče svojom inspiracijom. Jer naći čovjeka koji ima toliko godina i toliko utakmica iza sebe, a da igra sa takvom željom, ipak to zaista treba pronaći. Mislim da ne postoji niko na svijetu kao on trenutno i pored svih ostalih, kažem, zvijezda koji su tu, koji možda ne mogu doći do izražaja do njega, ali ja vjerujem da je on ipak ta neka lokomotiva koja se tu javlja. Sad ćemo ući u argumentovanu raspravu. Meni je, da napomenuo, Portugal je pobjedio 2-1, ali ja se slažem sa te strane što ti kažeš, teško naći čovjeka sa toliko godina da je toliko motivisan kao prvog dana da je u tom. Međutim, ja gledam sinoć, nemoguće da jednostavno svaki mogući napad, svaki napad koji je Portugal krenuo, lopta je morala jednom u tom napadu da ide ka Ronaldu. Ja sve razumijem, ok, i špicije i ono, imaš nekakvu obavezu vjerovatno da mu dodaš i to, ali nevjerovatno je da u nekoliko situacija bilo je toliko boljih rješenja i toliko boljih mogućnosti i ti igraš na Ronalda koji je malte ne zatvoren ništa i pogotovo ono njegovo, mislim, nema ni te kretanje, nema ni tog, po meni, ja kažem sa svoje tačke gledišta, nema ni tog osjećaja više za prostor kao što je to nekada bilo. Naravno, sve je to super i čovjek je živuća legenda i naravno da nam je čast što smo imali priliku da gledamo njega i Mesija, ali ja mislim da bi najveću štetu po protivniku on mogao donijeti zadnjih, odnosno posljednjih 20 minuta da uđe sa klupe. Donekle se slažem s vama. Ali ipak ja mislim, treba ipak poznavati stanje u reprezentaciji Portugalije. Naprimjer, recimo šta ako svi ti igrači jednostavno vole da igraju sa njim, da odigraju pas sa njim, da igraju akciju. Trebamo da vidimo, niko ne zna to stanje, šta je. Možda oni jednostavno žele i znaju da on može to da odradi i onda mu zato igraju na njega. Igraju akcije preko njega. Možda je selektor i postavio igru tako da ide. To ipak treba znati malo dublje neku situaciju. To sve sad priča iz svačionice gdje mi nismo. Naravno. Isto, samo možemo ovako laički da gledamo ono što vidimo u TV prenosu, možemo da vidimo. Ronaldo je zaista jedan motivator, odličan. On se sinoć poslije gola Sergija ovoga Conceição Francisca mnogo radovao. Mnogo se radovao. Što ne liči na njega, obično ono da ja zabijem. Obično ne liči dan na njega, ali je eto, on ipak znači vidi se da on to doživljava jako emotivno i jednostavno želi da svoju reprezentaciju ponovo odvede na vrh. Jer moramo se sjetiti 2016. on je izašao u finalu zbog povrede i nije odigrao tu utakmicu do kraja. Mislim da mu je to bilo sigurno jedna od najtežih utakmica u životu. Ono. Jeste, to je, čini mi se da sam ono prvi put, on je ono, legao je zbog povrede pa je ustao, pokušao je na silu, ali nije i na kraju je plačući napustio teren. Tačno. Da spomenemo samo naravno i drugu utakmicu, to je, odnosno te dvije utakmice su jučer bile posljednje prvog kola grupne faze, Turska-Gruzija, negdje paradoksalno dvije utakmice za koje su ljudi, a i ja prvi, govorio da jednostavno, ako mislite odmorite, međutim te dvije utakmice su po meni ispala je na kraju i najljepše i najbolje. Turska-Gruzija, to je od prvog do posljednjeg minuta takav ritam, takva dinamika same utakmice bila i da ti ne vjeruješ da jedna Gruzija, ja volim recimo što je Gruzija uradila, što ona je jednostavno svjesna toga da je ona outsider. Međutim, ona je od samog starta bila, ne imam šta, idem da se borim, da napadam,
pobjedimo li, super, zabili smo go, vidio sam i čak jutros i snimke da su njihovi novinari koji su iz Gruzije doputovali da prate Europsko prvenstvo, da su plakali poslije tog prvog gola, jer s obzirom da je reprezentacija koja prvi put u istoriji igra o jedno veliko takmičenje i koja je zabila go na jednom takvom takmičenju, da to za čitavu naciju predstavlja uspjeh. Naravno, njima je sam plasman na Evropsko prvenstvo veliki uspjeh. Oni su došli psihološki totalno rasterećeni, znaju da su napravili sjajan rezultat i onda jednostavno noge su lagane, mogu mnogo da trče i daće sve od sebe jer nemaju šta da izgubi. Nego idemo, šta uradimo, uradimo, mi ćemo ono uraditi. Ne želimo da se obrukamo i nisu se obrukali definitivno. S druge strane, Turci su tu vidjeli svoju šansu da osvoje tri boda i sada sa još jednim bodom nadaju se da će moći proći u osminu finala, da će biti među četiri najbolje treće plasirane ekipe iz grupa. I znači one svi su tu lovili šansu, svoju šansu za osminu finala, tako da su se zaista borili. Ono, psihološka rasterećenost Gruzina je bila zaista na nivou. I nešto za pohvalu, iskreno. Jer ja mislim za pohvalu, oni su igrali vrlo rasterećeno, isto, nešto slično kao Rumunija. Isto kao Rumunija koju su svi smatrali isto outsiderom, mada su svi zaboravili da su Rumuni prošli kvalifikacije bez poraza. Poraza i bez obzira na pripremni period koji nije bio najbolje odrađen, gdje su u prijateljskim utakmicama nisu briljirali, oni su zaista pokazali jednu kompaktnost ekipe i zaista su odigrali vrhunsku utakmicu, tako da njima se posrećilo, dali su svoje golove, Gruzini nisu i nažalost, tu je... Pa nema tu, ja mislim da se tu odmah ističe sad poslije prvog kola da su Portugal i Turska zapravo glavni kandidati, da će tu biti borba za prvo mjesto iz UPF. Naravno. Da se okrenemo, danas nam kreće drugi krug grupne faze, da se okrenemo onom što nas danas očekuje. Hrvatska, Albanija, Njemačka, Mađarska i u onom večernjem od 21 čas Škotska i Švajcarska. Pa hajde da krenemo onako hronološki od Hrvatske i Albanije. Hrvatskoj je ovo zapravo alarm biti se pali, biti ili ne biti, mora se danas Albanija pobijediti, pogotovo ako uzmemo u obzir da je u trećem kolu Italija očekuje. Tačno. Hrvatska je smještena u grupu smrti zaista sa Španijom i Italijom, gdje zaista je ono vrlo teško doći i do boda. Hrvati nisu uopšte ništa pokazali realno u prvom kolu. Protiv Španaca bili su totalno nadigrani u svim elementima igre. Nisu iskoristili ni taj penal što su imali, jer je bitna gol razlika koja će se ipak vjerovatno... Gledati, pogotovo zbog što si rekao da četiri najbolje treće plasirane prolaze. Tačno, upravo zbog toga. Njima je danas biti ili ne biti protiv Albanije, koja je tu zaista totalni outsider, jer ipak ovo su vele sile sve koje su tu... Hrvati ne briljiraju, nemaju tu igru sa svjetskog prvenstva iz Katara. Ekipa je u padu, igrači su već malo ostarili, ovi što dolaze novi nisu spremni da još preuzmu tu ulogu. Koliko će njih Dalić uspjeti da posloži i da ih motiviše i dalje, vidjet ćemo. Očekujem naravno danas da oni pobjede, ipak imaju više iskustva i mnogo više kvaliteta od Albanaca. Tako da ono, a oni će ono pokušati ipak i pored pobjede da daju što više golova sigurno da popravi tu gol razliku. Pa realno ovo što si rekao, grupa smrti, i ako uzmemo u obzir poslije prvog kola kakve su predstave pokazali Španci, Italijani, teško je vjerovati da Hrvatska može da traži svoj prolazak kroz prva dva mjesta. Po meni isto tako da oni traže svoju šansu da budu jedna od te četiri treće plasirane ekipe koja će naći svoj put dalje, odnosno van grupe. Ali isto slažem se, nema onog X faktora koji smo recimo gledali na svjetskom i evropskom prvenstvu. Ne sad u kontekstu X faktora da je to jedan igrač koji će povući, ne znam, kao što je bio Modrić ili slično, nego nema, po meni, najveći nedostatak je nedostatak onog borbenog duha koji smo mi vidjeli kod njih. Kada su oni išli, ti sjećaš na svjetskom prvenstvu, oni su čovječi išli dvije utakmice po 120 na penale, prolazili. To nije bilo odustajanje, pa ona protiv Brazila ono hrabro kako su odigrali. Tačno. Ipak emotivno su istrošeni. Definitivno su emotivno istrošeni. Igrači koji već ulaze malo u godine razmišljaju o nekim ugovorima pred kraj sezone, pred kraj karijere u stvari. I kako da se još više da zarade, tako da opet sigurno taj motiv nije na tom vrhunskom nivou kao nekih mlađih, jer ipak, znate kako se kaže, mlada vojska osvaja svijet, a ne oni malo stariji, mislim uslovno rečeno stariji. Od 16 Njemci i Mađari, Njemci prema svim komentarima
i nekim, da kažemo, tekstovima koji su pisani, trenutno najviše pokazali što se tiče prvog kola. Idu na Mađare, Mađari koji su, pa pod, možemo slobodno reći, podbacili u prvom kolu, daleko manji otpor su dali Švajcarcima nego što je to bilo očekivano. Ja vjerujem da će Njemačka i danas pokazati onako autoritativno izaći na teren, pokazati da kažemo da su oni domaćini, da su oni glavni favorit i vjerujem da će i danas biti lako. Ne baš da će biti 5 komada, ali da će biti lako. Pa ako pogledamo prvo kolo i tu pobjedu Njemačke od 5-1, mislim da Njemci su igrali dobro. Dobro. Samo dobro jer se Škoti prepali. Da. Škoti koji su ponosna, hrabra nacija, izašli su na teren i totalno obeshrabreni, prepali su se atmosfere i svega, jer ipak to je njihov povratak na evropsko prvenstvo nakon mnogo godina. Mnogi igrači nisu igrali na tom nivou, nisu znali kako da se prilagode, kako da se postavi. Njemci su to naravno iskoristili, nošen svojom publikom i svim tim nabojem koji prati jedno evropsko prvenstvo i željom da se vrati u vrh fudbala, jer ono je 10 godina od titule u Brazilu nemaju hvali vrijedan rezultat. Oni tu žele i žele da pred svojom publikom dođu, mislim, finale je cilj definitivno njihov i oni to žele da ostvari. Škotsku su lako dobili, Mađarsku bit će malo teže sigurno, ipak je Mađarska malo kvalitetnija reprezentacija koja je malo i duže vremena na okupu i duže je selektor vodi koji će moći znati da nađe čak i mane u igri Njemačke kojih ima mnogo. To je definitivno, Njemačka nije na tom nivou kao što je bila prije 10 godina. Ali vidjet ćemo kako će se Mađarska danas, ako bude hrabra i ako bude imala tu hrabrost i tu volju da ih nadigra i ako se ne uplaši ambijenta, mogli bi nešto da napravi, čak i iznenađenje, mada opet apsolutni favorit je Njemačka. Ali... Zanimljivu stvar rekao, poslije tog prvog kola, izjave koje su išle iz kampa Škotske jeste da su oni došli ovdje i da je za njih samo pobjeda što su došli na evropsko prvenstvo i da su oni ovdje zapravo došli da uživaju u 3 utakmice. I onda napravimo paralelu ovom sa malo prijašnje pominjanom Gruzijom koja je zapravo, da, jeste privilegija, ali smo došli da se borimo. Naravno. Mislim da ne bi trebalo tako u startu da dođe kao kod Škotske, što je slučaj da kao super, uspjeli smo, došli smo ovdje i mi smo svoje postigli. Mislim da treba da bar u 3 utakmice koje ste tu da pružite maksimum i da opravdate to mjesto koje ste zaslužili da budete tu. Upravo tako. Ko je došao sa takvim razmišljanjem? Hajde, mi smo napravili rezultat, pa sada nije bitno šta uradimo. Nema šta, taj neće ništa uraditi. Sigurno. Nego mora postojati ta želja. Želja i volja je ta koja uvijek svejedno reprezentaciju vuče ka nekom uspjehu. Znači, Gruzini su pokazali da su zaista, da žele nešto da urade, da se ne osramote. Škoti to nisu uradili, kažem, ponosna nacija, ali ništa od njih. Nismo vidjeli, oni su se prepali u toj prvoj utakmici. Oni nisu čak ni igrali totalno defanzivno, oni su igrali pogubljeno. Totalno nije, znači, nije ono bilo da kažemo da parkiraju autobus pa da postave 2 odrambene linije pa da pokušavaju tako da spriječe njemačke napade. To uopšte toga nismo... Toga nije bilo. Oni su bili jedna razbijena vojska na terenu koja je eto mogla da dobije možda još nekoliko komada, ali sigurno Njemačka nije željela da im priredi to, da ih ponizi ipak na taj način, jer Njemci se sjećaju kako je to. 7 možda čak puta. U stvari, znaju kako je to, kako je, bude kad ponize protivnika pa onda ne žele da, da je i drugi put da to uradi. Tako da u redu ono što se njih tiče. Evo tamo nam Škoti od 21 čas protiv Švajcarske. Moram reći za Švajcarsku da je to reprezentacija koja u posljednjim takmičenjima, sad čija je to zasluga ja ne znam, ali uvijek pod tom nekom premisom dolaze da su kao neki outsideri koji naprave neki rezultat. Ja mislim da je prošlo davno vrijeme gdje mi Švajcarsku možemo da govorimo da su bilo kakvi outsideri, da su bilo kakvi, ono što vole ljudi reći, dark horse turnira, da će neko iz drugog plana. Ne, oni su tu, čak po meni, redovno prolaze i grupnu fazu, uvijek su u toj knockout fazi, tako da davno je prošlo to vrijeme da Švajcarsku nazivamo iznenađenjem turnira. Tako je. Švajcarska ima jedan sistem rada, to je definitivno i sa bivšim selektorom kao i sadašnjim. Oni ne mijenjaju mnogo, kvalitete definitivno imaju. Kvalitet imaju tu i ono što je bitno, imaju tu disciplinu u igri.
to je ono što njih krasi, ovaj, jer ipak, ajde, kao kažemo, većina zemlje je njemačko govorno područje da. I sigurno taj njemački mentalitet, ovaj, i disciplina u igri je ta koja će njih ovaj, ohrabriti da se bore dalje. Kao što si rekao, borba je uvijek za prolazak dalje, oni uvijek, skoro uvijek prođu grupu, rijetko kada da su podbacili, dobiju utakmice koje bi trebali da dobiju, gdje su favoriti, opravdaju to. E, sada, u onim ogledima sa malo jačim ekipama, dobro, tu opet, ali opet daju sve od sebe, znači teško je da im bilo ko šta može zamjeriti u toj njihovoj borbi. Zaista, bore se, jaki su, dosta, imaju dobru kvalitetu, imaju iskustva, igrači igraju širom Evrope. Ovaj, i to u nekim najjačih od ligama petice i nekim najjačim klubovima. Naravno. Što se tiče evropskog područja i tu je negdje isto što, da kažemo, ispod radara prolazi. Jeste, jeste, jeste. Nekako opet mi svi Švajcarsku ne shvatamo sigurno dovoljno kao neku zemlju fudbala, gledamo je možda više kao kroz Rodžera Federera. Jeste, i svi nešto drugi. Smatramo da je tenis, ali opet nije to tako. Švajcarska je zaista jedna moćna fudbalska država koja mnogo ulaže, koja ima zaista kvalitetne fudbalere, koja ima i tih naturalizovanih fudbalera i mnogih momaka koji su tu rođeni, ali porijeklom su iz drugih država. Oni zaista imaju jednu šarolikost, raznolikost u svemu. Znači, i onda mogu i da kombinuju tu mnogo. I zaista imaju dobru kvalitetnu ekipu, disciplinu koja ih može odvesti. Pa nećemo reći baš predaleko, ali sigurno mogli bi dobaći do četvrt finala. Mogli bi. Mogli bi, ono. I očekujem ih tu. Ajde kažemo sad, kao i u onoj grupi F, čini se da se bar, ako ćemo suditi po prvom kolu, kristališe ko su ta dva mjesta za koga su, odnosno ona bukirana, to su Njemci i Švajcarci. Naravno, što ti kažeš, mislim, fudbal je fudbal, igra se 90, nekad i više minuta, sve je moguće. Onog momenta kada se izađe na teren, kada se lopta prvi put šutne, gubi se i ko je favorit, ko je outsider i sve. I tačno. Jedni i drugi mogu da naprave, da kažemo... Ja ipak očekujem da će oni danas da opravdaju tu svoju ulogu favorita. Švajcarci protiv Škota, naravno, koji su onako, da kažemo, obezglavljeni i dalje. Teško da, da su se sabrali ovih nekoliko dana. Švajcarci su ponešeni tom pobjedom iz prvog kola. Oni će sigurno dati sve od sebe da dobiju te Škote i sa 6 bodova oni su već... prošli dalje, to je gotovo, znači oni su prošli dalje odmah, daleko je rasterećeniji su za zadnje kolo i za već osminu finala, odmah drugačije je to razmišljanje, nema tog pritiska koji se stvara unutar ekipe i mislim da oni danas završavaju taj posao, kao i Njemci. Kao i Njemci. I zuba za kraj, ovdje u svetu, sveskicu. Dobro. Da se potpišeš i da... Dadniš svoju prognozu ko će po tebi biti šampion. Ko će biti šampion? Pion evropskog prvenstva, pošto evo, ja sebe još moram upisati. Naravno. Zaboravio sam sve, ali koliko ponavljam, za mene Portugal broj jedan favorit. Ja imam nešto osjećaj da će to nekako, jer oni kad krenu onako sporije... Možemo li napisati bar finale ko će igrati? Pa napiši, možeš i finale napisati. Hajde, evo napisat ću finale pa da vidim. Znači ti ideš ipak na dvije reprezentacije. Naravno. Da vidimo. Galski pjetlovi. Naravno. I? Španija. Španija. Pa dobro. Ako se samo ne sastanu ranije. Ranije. Da. Ali znači, pa dobro. Francuska i Španija, Španci su onako poprilično... Španci predvodi selektor koji je predvodio sve omladinske kategorije. Da. Španija je osvajao se mnogo titula sa njima. Znači, dobro poznaje te momke koje je već izveo na taj fudbalski put i sada želi da, i on da se dokaže među velikanima španskim trenerima. Gladni su uspjeha, totalno su... Dugo ih nije bilo. Velika smjena generacija je prošla kroz Španiju, znači Xavi i Iniesta više nisu tu, Villa i mnogi, naravno, kojih se svi dobro sjećamo. Neki novi momci su tu koji žele da poznavi taj uspjeh.
Sjajno su odigrali to prvo kolo, 3-0 protiv Hrvatske na poluvremenu. Vidjet ćemo, čeka nas i taj derbi da vidimo kako će proći oni Italijani. Naravno. Aktuelni branioci titule, Španci koji su u naletu, što ti kažeš, puni nekog entuzijazma i vjerujem da su onako došli na ovo prvenstvo sa mišljenjem i vrijeme da im i konačno ponovo da se stavimo na tu mapu uspjeha. Samo da im se ne ponovi ono ne od nekih ranijih godina kad su briljirali u grupi, a obično stali u osmini finala. Ali valjda su preboljeli to. De bolesti dječje. E, Zuba, hvala ti na emisiji. Ovo je bilo, mislim da smo sve pokrili. Nadam se da jesmo. Ljudi, ništa. Vidimo se onda opet sutra u istom vremenu sa drugim ljudima. Ćao. Samo u MBetu dobijaš 100% više na prvu uplatu i 30% na svaku sljedeću preko S-bona, vašeg vaučera broj 1. MBet.ba. Osjeti moć.